Welcome to stream, Star God Gamer. Halo, halo, halo. Da li se čujemo? Čekaj, stani, et. Gde si zemlja čet? Gde si da četiri kako? Uzeo si peka. Čekaj, stani, polako. Gde si Vuk? Čekaj, stani, Damien Gambit punim paprike. Čekaj, stani, polako. Čekaj, stani, da vidimo dok log majstor. Zašto je majstor i tako dalje, et. Deki, zaglavio se ovo, zaglavio se u liftu, et. Sad ćeš ti u liftu, zemlja čet. Čekaj, stani, ovde. Dođi mi, majstor, et. Dođi mi, majstore, da vidimo zašta si majstor, dobro, pitan, et. Čekaj, stani, Damien Gambit, drži, prži i tako dalje, ko je to rekao, et? Gambit, Damien Gambit, možda tu, dobro? Deki, zove komšiju, et. A ne, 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 komšiju zovem samo za slavu, kad mi trebaju stolice, et. Prijatelju, komšiju zovem samo za slavu, kad mi trebaju stolice, et. Čekaj, stani, polako, moram nekako na bučku, na mučku, et. Majstor, zemljač. Majster da napravi buret! Možda kad glinjao pojao kablovec! Može se desi, brate, on je gladan, on je žedan, gladan, jem žedan. Pa nevjerovatno, prijatelj, jem gladan, jem žedan, jet. Pazi, ti kaže deki, jem gladan, jem žedan, jet. Znaš, i onda je malo samo problemo. Čekaj, stani, prijatelju, ovaj ovde, a? Ovaj ovde, jet. Pivo, zemljače, jet! Ne možeš tako govoriti, jet! A šta sam to rekao, jet? Čekaj, prijatelju, moram ovdje. Stari plako, koliko ti treba stolica? Pa 200. Pa šta sad, bez 200 stolica? Vidi ovaj šta radi, brate. Vidi ovaj šta radi, prijatelju, brate. Vidi ovaj na mučku oće i na bučku, eti. Čekaj, prijatelju, ovo moram na bučku nekako, eti. Ljudi, hoće neko da baci neki potez ili ja da skinem kajš. Sunce li vam poljubim ja vaše, eti. Kako da ga demontiramo pre prijatelju nego da skinemo kajš, eti. Možda tu pa na mučku nekako, eti. Jeli, prijatelju, možda tu pa na bučku nekako, tu ne smijem zumišljati, visi dam ovdje. Možda, prijatelju, tu pa nekako na bučku, eti. Ljudi, bacite neki potez, stvarno ste bre na kraj srca, eti. Popljuni ga, eti. Kako se to kaže kod vas u kraju, prijatelju? Popljuni ga prepodne ili pljuni ga popodne, eti. Dobro, promenimo celu tablicu množenja, možda tu pa tu nekako na bučku, eti. Nekako na bučku da ga... Buć, buć! 2-4-5, 2-4-5, ovaj slab, može neka bučka. I jut, nešto ovde. Čekaj, stani, da vidim gde ću sa margarinjom, et. Čekaj, stani, zemljače, čuti polako, et. Vidiš, Goti, da sam u problemu, idi, Goti, idi, Goti. Dođi mi, Goti, sunce ti, prijateljsko. Dođi mi, Goti, et. Deki, skini kajš, et. A zašto da ne skinem kajš? Čekaj, hoće tu da mi svirne, et. Vidi, lisica, kako se snalazi, lisičarka, et. Vidi, prijatelju, lisica, kako se snalazi, et, i kako ti lep magarinjo dene, et. Lep ti magarinjo dene. Moram da priznam da ti lep magarinjo dene. I to mnogo ti lep magarinjo, et. Moje malo lisice, čak i stani, et. Pa šta da stanem, zemljače, et. Ja kad jednom krenem, ne mogu da stanem. Začas planem i poludim, nemam stvari koje ne smem. Ju, lisica moja, et. Ju, lisica, tu... Čekaj, stani, tu imam to, dobro, et. Svirko, et. Sad ću da mu svirnem jedan kako me Bog dao. Tako je, prijatelju. Ovde i ovde, ovde visi, et. Ovde visi sunce ti poljevim, ovde visi, et. Kako to da sprečim? Tu? Pa nekako na bučku ili ovde, et. On preti ovde, et. Preti lisičarka tu, tu. Može samo da se pomeri ovde, onda sam u problemu. Tu ne mogu da zadržim ovo, brati. Ne mogu da zadržim, prijatelju, ovo lisicu, et. Dobro, ajde, drži vodu, šta sad, et. Izgubljen sam, izgubljen sam, šta sad da radim, da još neki potez, et. Ćuš ti jednom, koči nešto, et, treperim, et. Ju, kaže, ja treperim, et. Zamisli šta mi je rekao da ja treperim, et. Zamisli šta mi je rekao da ja treperim, tu pojedi, tu i predam, bravo, et. Ovo sam loš odigrao, priznajem, dobro. Ovo mu se nekako, mnogo mu se namešta pozicija, et. Mnogo mu se, prijatelju, namešta pozicija da ti deki kaže, eti. Mnogo mu se, prijatelju, namešta pozicija, eti. Sad samo skloni lovce, eti. Nešto si mučko, eti. God game, sad, god game. Kako se ovo desilo da me tako lako dobije, eti. God game, eti. Kako se ovako desilo, prijatelju, da me lako dobiješ, eti. Prva pohvalnica ide Portugalcu, eti. Pa dobro, čak i sam da vidimo, nisam ni vidio kad je napravio nalog, eti. Dobro, ajmo španke malo, da promenimo malo, eti. Španska partija, god game, sad. Neko ko mene ljudi lako dobio, et. Španska partija, otvorena varijanta, et. Španska partija, otvorena varijanta. Čekaj, stani da vidimo neke stvari, ljudi, bacite neku ideju, et. Stvarno ste na kraj srca, et.
Pa što ne uzelo ovca je? Pa kako da uzmem ovca sunca ti pretačko? Kako je? Kako goti sunce ti zemaljsko? Kako je ti? Vidi ovaj šta radi, brati. Vidi ovaj šta bučka i mučka je ti. Vidi ovaj prijatelju nešto bučke. Čekaj, stani, pa lako je. Prvi ovi, prvi oni. Čekaj, stani, prijatelju. Nekako moram da promenimo celu tablicu množenja, naravno, sa idejom. Tako je, sad nećeš imati cepet. Dođi kod Dekija! Bilo! Dođi kod Dekija, je ti. Dođi, dođi, dođi. Da ti uzme meru. Tako je, prijatelju, to ćeš da odigraš. Ali kad dođu Nemci, et, 45, et. E sad mi treba Magarinjo ovde, et. Op, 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 vidiš kako Magarinjo lepo putuje Magarinjo, et. Pa šta kako, pa rukom zemljače, nogom, et. Nikad nemoj da koristite silu, uzmite veći čekić, et. Vidi ovaj kako se zgrči, et. Vidi ovaj kako se grči, prijatelju. Vidi ovaj kako se grči, et. Pa grči se u Grčkoj, prijatelju, treba da se grčiš. Vidi punjenu papriku. Ko ti dade titulu zemljače? Ko ti dade titulu majstora? Zašta si majstor? Ljudi, bacite ovo ono, et. Ljudi, ako nije problem, ako mogu da vas zamolim da bacite like, da ne skinem kaj za džabe, et. Pojedem tu i možda ovde, et. Čekaj, stani ovde, et. Ljudi, bacite like, skinuću kajši, et. Počete, bude, jaj, deki nemaj, šta nemaj, et. Pa oni su drugari, et. Pa oni su prijatelju drugarice, et. Čekaj, stani, kako da ga nabučkujete. Čekaj, prijatelju, kako na nabučku ovog lika. Nemam top D5 neko, et. Uda imam top D5, bila bi lepa, et. Uda imam neko top D5. Gde si da neče, et. Čekaj, stani, et. Moram nekako prebacimo drvo, on će tu sve nagomilo da mučki, da bučka tu. Ne može, čekaj, stani, može nekako ovako da ga naš malo. Moram malo nekako da ga ubedimo, što se kaže, et. Vidi, ovaj šta radi, brati. Vidi, G4 će da poleti tu, prijatelju. Mnogo brzo G4 i Milojica, eti. Tu visi. Tu visi, prijatelju, eti. Tu visi, prijatelju. Čekaj, stani malo na bučku da ga ono, znaš. Gde si zemljače? Čekaj, stani polako, eti. Čekaj, prijatelju, malo sam u problemu. Ovca nešto skloniš, visi što, eti. Ovdje si lep. Ovdje si lep, prijatelju. To si baš lep ovdje, eti. Deki lisica, eti. Ju, ju, što mi rekao, eti. Ju, što mi je rekao čovek da sam ja lisica, eti. Čekaj, prijatelju, moram nekako na bučku ovog lika, brati. Nekako, prijatelju, na bučku moram ovog lika. Pretim da pojedem tu i da pojedem ovde, naravno, eti. Čekaj, stani, prijatelju, moram nekako ovog lika na bučku. Vidiš da se lik drži, brati. Ne mogu ni tu, ne mogu ni tu, eti. Vidiš, prijatelju, da moram nekako da ga ubedim, prijatelju, eti. Vidiš, prijatelju, da nekako moram da ubedimo čoveka, eti. Nekako, eti. Baci neko ideje, gde si satire, eti? Gde si satire, sunce ti poljevim, gde si? Dene, nemoj džabe, Dene. Dene, nemoj džabe, eti. Dene, nemoj džabe, eti. Pa dobro, moram nekako da prebacim drvo, eti. Moram, prijatelju, nekako da prebacim drvo, hoću to, eti. Moram, prijatelju, nekako drvo da nabacim na tikvu, eti. Ovo je nešto bučka tamo, ali mučka, ali piti Boga šta radi, eti. Je li, prijatelju, ali ti bučkaš ili mučkaš? Čekaj, stani, prijatelju, kako da ga na bučku nekako, eti. Čekaj, stani, blako, eti. Dobro večer, eti. Snašla se lisica, eti. Čekaj, prijatelju, možda nekako na bučku, tu, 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 tu. Možda, prijatelju, nekako na bučku da ga razumeš, eti. Možda nekako, prijatelju, na bučku da ga bučnimo malo, eti. Možda ovde šah jedan, prijatelja. Možda, prijatelju, ovde šah jedan, eti. Čekaj, moram da ga se grčim nekako, prijatelju, Grčkoj, eti. Čekaj, prijatelju, možda ću da se grčim u Grčkoj nekako, eti. Pazi da ti kaže deki, eti. Op, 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 op. Čekaj, stani sa tom idejom, prijatelju, eti. Ovde će da radi bučka, koliko vidim, brati. Da ti kaže deki kao čovek čoveku, prijatelju, ovde mora padne neka bučka, eti. Da ti kaže, deki, prijatelju, ovde mora, prijatelju, da padne neka bučka, eti. Čekaj, stani, možda da prebacim damu, brati. Čekaj, prijatelju, možda damu nekako da prebacim negde, eti. Ako se ti slažeš, deki, im, eti. Čekaj, stani, malo sam u problemu, eti. Gde si zemljače? Čekaj, stani, prijatelju. Malo sam, prijatelju, u problemu, eti. Hoću tu i ovde, naravno, top C6. Naravno, top C6 i dama D6 mate. Hoću malo na bučku, pa bučku, neću mnogo, nego malo na bučku. Vidiš kako se lepo igra, et. Good game, sir.
ajmo dalje, ajmo. Nema čekanja na carini, jeti. Gde si zemljače, pa nemoj sada beži zemljače, jeti. Pa dođi na bučku i na mučku. Vidiš kako se lepo igra, jeti. E, moj Dene, gde si od skule, jeti. Čekaj, stajem da vidim gde sam ja pogrešio, ono, jeti. Jednu ja da dobijem, jeti. Pa na bu... 94,6, brat. Samo ću škipu. Dinu, Ninu, Ninu, Ninu. Pazi, 94,6, prijatelju. Ne da si na bučku, nego strašno. Gde si zemljače? Pa da li je moguće 94,6, brat? Pa da li je moguće? Ili igraš tu na subotu? Ne zemljače. Ne igram, čekaj, prijatelju, pazi. Znači, to je greška, kaže, treba sam LC4. LC4, nisam vidio LC4 predadmet. Prepodne vate na bučku, a popodne na bučku. Može li poreći Simo? Sad ćemo da vidimo zemljače. Pazi, čovek, 94, brat. 94 sunce ti poljebi meti. I lako dobijeti, i lako dobijeti. Dobroveče svima, eti. Dobroveče svima, eti. Pa na klasiču denje stara bučko, eti. Juju šta kaže, eti. Čekaj da imam koliko sam ja imao kad pobedim, eti. Čekajte ljudi polako, da ću moći jednom ja da imam bolju statistiku od mog protivnika. To teško, eti. To teško, eti. Joj, briljant je! Joj, briljant je! Čekaj, stani polako, eti. Gde si zemljače, eti? Čekaj, stani španska partija, otvorena varijanta, eti. Češ biti na turniru, eti. Pa ne znam, može se desi, eti. Može se desi da dođem, naravno, prebacivke. Naravno, prebacivke. I sve stoji, dobro? Jesi, ti to mučkaš? Gde si, Petre? Gde si, Petre, sunce ti poljubim? Nema te na streamu, brate, mili. Pa si ti živi, beli bolji. Složili sam da beli bolji. Petar, došao na kanal, pa to će, brate, plafon da padne, eti. Da, LA3, bravo, neko je rekao LA3, bravo, eti. E, moj spasiću, nemate, eti. Znači, ako pomeri topa šah, tu i uzmemo damu, bravo, eti. Bravo, eti. Bravo, svaka čast, neko je tamo rekao, eti. Neko je tamo rekao, dobro. I 200 potezi, naravno, žrtva topa, ako pojede mat, good game, sir, eti.